Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio je da svi napadi na Srbiju, uključujući i one koji dolaze iz Evropskog parlamenta zbog navodnih izbornih nepravilnosti, dolaze uglavnom zbog Kosova i Rusije. Svi koji nas napadaju čine to zato što nećemo da priznamo Kosovo i zato što imamo svoju politiku pa nismo uveli sankcije Rusiji, sarađujemo sa Kinom, afričkim i azijskim zemljama. Svi su to iskoristili kao idealnu priliku da to bude novi paket napada na Srbiju i srpski narod, rekao je Vučević. Govoreći o naoružavanju samoproglašenog Kosova, Vučević je naglasio da su u SAD-u završene sve procedure i da je odobrena nabavka protivtenkovskog sistema Javelin, što zabrinjava i predstavlja opasnost za Srbiju. Vučević je podsjetio i na ranija naoružavanja Prištine iz Turske, SAD-a, Njemačke i Hrvatske, kao i na britansku obuku. NATO ne radi direktno na stvaranju i jačanju kosovske vojske, ali pojedine zemlje članice su direktno involvirane u to. Sve što dobijaju Albanci na Kosovu predstavlja opasnost za Srbiju, rekao je Vučević za televiziju Prva.